U Petrovcu na Mlavi od 7. jula do 22. avgusta bit će organizovan sadržajan kulturno-umetnički program u okviru kulturnog leta opštine Petrovac na Mlavi. I ove godine Kulturno-prosvetni centar u saradnji sa turističkom organizacijom Petrovačke opštine, opštinom Petrovac na Mlavi, mesnim zajednicama svih naselja u našoj opštini, kao i udruženjima građana, realizujemo različite programe za naše sugrađane meštane, ali i goste Petrovačke opštine. Leto je period kada sva naselja u Petrovcu na Mlavi zažive, kao i sam grad. To je period kada naši sugrađani koji su na privremenom radu u inostranstvu dolaze, tu su naši đaci, studenti, a i mnogobrojni gosti koji posete opštinu Petrovac na Mlavi tokom leta u okviru vikend turizma koji naša opština svake godine sve više razvija i ulaže u njega. Te je tako Kulturni prosvetni centar sa turističkom spremio niz programa. Većina tih programa su naše kalendarske manifestacije u naseljima, odnosno u selima opštine Petrovac na Mlavi, ali tu je nekoliko programa na letnjoj sceni Kulturno-prosvetnog centra od rok svirki, radionica i pozorišnih predstava. Krećemo već u nedelju, 7. jula, sa Ivandanskim saborom u Bošnjaku. 14. jula je Međunarodni festival folklora u Lopušniku. Ovom prilikom želim da pohvalim KUD Lopušnik na odličnoj organizaciji, evo već treću godinu za redom. A 15. jula na letnjoj sceni KPC-a realizovaće se pozorišna predstava naših prijatelja iz pozorišta Castellum Kostolac i predstava Antigona u Njujorku. Druga polovina jula rezervisana je za tri velike manifestacije u Petrovačkoj opštini, a to su Miholjski susreti u Ranovcu, velika manifestacija koju organizuje mesna zajednica Ranovac, turistička organizacija i kulturno-umetnički program podržava KPC. Sutra dan, znači 27. jula, u Dobrnju su dani Petra Dobrnca, jedna nova manifestacija u našoj opštini, evo već sad drugu godinu za redom, koju turistička i KPC organizuju i to je jedna od zaista manifestacija koja se pokazala od prve godine da okuplja jako puno ljudi svojim programom i sadržajem. 28. jula u selu Kladurovu je Žumarijada, tako reći jedna republička manifestacija na kojoj se autentično narodno vlaško jelo žmare, koje je zahvaljujući udruženju žena Zlatne ruke iz Kladurova i Zavičajnom muzeju brendirano i proglašeno za nacionalno vlaško jelo u Republici Srbiji, to nije mala stvar. Tada se takmičenje u pripremanju žmara u Kladurovu realizuju, veliki saj narodnog stvaralaštva udruženja žena kao i bogat kulturno-umetnički program. Lepa vest je da Petrovac na Mlavi ima i novo udruženje građana čije je fokus rock muzika i okupljanje mladih. To je udruženje građana POKA. Oni organizuju događaj River Run 27. jula na letnjoj sceni Kulturno-prosvetnog centra kada će nastupiti dva rock benda. U avgustu mesecu, u okviru kulturnog leta opštine Petrovac na Mlavi, čeka nas još bogatiji program, kako u naseljima, tako i u samom gradu. Od 2. do 11. avgusta realizovaće se niz već dugogodišnjih tradicionalnih manifestacija u selima Petrovačke opštine, koji zaista okupljaju mnogo meštana, ali i mnogo gostiju. Tako imamo Sabor frulaša u Dubočkoj, imamo festival balkanskog folklora u Manastirici, mandalinu u Trnovču, festival dečijeg folklora na Karauli u selu Ranovac, igra kola u srcu Ćovdina, Stamnica po četvrti put organizuje Pantele, jedna lepa manifestacija u tom selu koja okuplja mnogo kudova naše opštine, Starčevačko poselo. A imamo na letnjoj sceni Kulturno-prosvetnog centra u avgustu radionicu za dobre duhove koju organizuje Udruženje mladih opština Petrovac na Mlavi uz jedan zaista interesantan i edukativan i rock program. A krajem avgusta, odnosno 22. avgusta, igraće za nas na letnjoj sceni vama dobro poznato i voljeno Jagodinsko pozorište, Gradsko Jagodinsko pozorište sa predstavom Brno. Svi programi u okviru kulturnog leta opštine Petrovac na Mlavi su
pod pokroviteljstvom pre svega opštine Petrovac na Mlavi, turističke organizacije i KPC-a. Ulaz na sve programe je besplatan. Potrudit ćemo se da u saradnji sa udruženjima građana, pogotovo sa novim udruženjima građana, realizujemo i neke radionice za najmlađe. O tome ćemo vas blagovremeno obavestiti. I ja vas sve pozivam da provedete jedno lepo kulturno leto u Petrovcu na Mlavi. Glavni pokrovitelj programa kulturnog leta je opština Petrovac na Mlavi, a organizatori su Kulturno-prosvetni centar, turistička organizacija opštine Petrovac u saradnji sa mesnim zajednicama i udruženjima žena sa područja opštine.